Pitajmo, naređeno, slušajmo i milosti pitajmo. Tvoj gospodar, ko je to? Allah, Allah, recimo. Tvoj gospodar, ko je to? Allah, Allah, recimo. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. A mu'mina put to je. Allah, Allah, recimo, a mu'mina put to je. Allah, Allah, recimo, Allah, mi govorimo, od srca ga volimo. Allah, mi govorimo, od srca ga volimo, ko buguli učimo. Allah, Allah, recimo, ko buguli pjevamo.